U šestoj epizodi Vesti malih igrača gledat ćete. Izveštaj sa turnira narandžastog nivoa u TK Đukić. Pregled nedelje, domaći turniri. Kako da se deca izbore sa negativnim mislima pre meča? Ljubica Jovanović, mentalni trener. U rubrici Nekad i sad, Nina Krstić. Pregled nedelje, međunarodni turniri. Dejan Kojić, koordinator za tenis 10S. Žarković i Tamara Malešević su novi prvaci Srbije do 18 godina. Drugo mesto su osvojili Nemanja Subanović i Natalija Senić. Katarina Milošević i Vlado Jankanj su pobednici Šacinog memorijala do 12 godina u TK Dinamo u Pančevu. Emilija Makević i Damjan Stojković su osvojili drugo mesto. Petra Konjihušić je pobednica OPA Beograda do 12 godina u TK Ekovela, druga je Milica Zagorac. Novak Ivanović je osvojio OPA Beograda do 12 godina u TK Grodska, a drugi je Nikola Vujičić. Nina Krstić i Luka Stanković su pobednici OPA Niša do 10 godina u TK Kostić. Drugo mesto su osvojili Nađa Mladenović i Ilija Ilić. Ana Lukač je pobednica OPA Beograda crvenog nivoa u TK Topako, drugi je Nikola Noković. U Soko Banji u TK Lapčević na crvenom nivou najbolji je bio Radovan Petrović, a druga je Nikolija Marković. Joj, to je jako česta pojava i žao mi je što, mnogo mi je žao što deca sa takvim mislima ne da se bude tog dana pred meč, nego čim saznaju da su prijavljeni na turnir, oni odmah, jao šta ako izgubim. Najčešći razlog jeste pritisak koji se stvara, koji roditelji, treneri, najčešće roditelji, izvinite roditelji, jeste, stvaraju, odnosno podižu detetu nivo očekivanja, puno se očekuje od njih. Dete treba samo da pustite da igra i da uživa u igri. E sad, šta sa tim mislima? Upravo deo treninga, mentalnih treninga jeste, već sam spomenula, promena negativnih misli u pozitivne misli. Međutim, pre meča se radi mentalna priprema. Znači, mentalna priprema pre meča, gde deo toga jeste i vizualizacija i prosto kako da se uđe u stav, kako da se uđe u meč pun samopouzdanja, stav da su pozitivne misli. Jako je važno da zapravo njihove misli idu u toku u skladu sa time šta oni žele da uradi. Šta oni žele da postignu. Thank you.
Nadija Zdravković je osvojila titulu u singlu na ETA U14 turniru Jugo Open 2018 u Skoplju, u dublu je osvojila drugo mesto zajedno sa Makedonkom Ivom Kuzmanovskom. Srbin Luka Ivanović i Hrvat Mili Poljičak su pobedili u dublu na U14 turniru prve kategorije u italijanskoj Messini. Radomir Tomić je bio finalista memorijala Goran Tanović u Tuzli. Pobednici 11. teniskih nada do 11 godina su Lana Petković i Nikola Matović. Do 14 godina su najbolji bili Luka Takumi-Štula, Milica Radunović, Anđela Popović, Elena Konjikušić i Iva Rafailović. Sim korektno oskrče lopta i bukvalno je ovo pravi događaj u susret Wimbledonu koji nam je prestoje da. I nadamo se sa Novakom Đokovićem koji će nastupiti i da. Dogurati daleko. Očekujemo još puno dece koje će iz tržnog centra biti sprovođena gore, pošto je danas i shopping day u tržnom centru stadion i zahvalio bi se ovom prilikom njima i fudbalskom klubu Voždovac koji su nam dali ovaj velelepni stadion. Pokušavamo iz meseca u mesec da što više animiramo klubova i što više dece, što više ljudi da prosto učestvuju, jer ovaj deo grada je jako specifičan. Mnogo ljudi živi ovde, a Voždovac, braća Jerković, tako dalje. Da, gusto je naseljeno. Gusto je naselje, ovo je jedini vid zabave za, da kažem, omladinu ovde i mi pokušamo da ih izvučemo napolje, da ih izvučemo na teniske terene, da se prosto što više opredele za sport i za sportske aktivnosti.